Dan nakon spektakularnog finala Elite 9 televizija Pink priredit će tradicionalnu žurku na otvorenom u Šimanovcima za učesnike svih sezona Zadruge i Elite, kao i za milionski auditorijum. Tim povodom ni manje ispred Bele kuće stiže mega zvezda Darko Lazić, koji će sa svojim bendom prirediti nezaboravni spektakl. Na bini će mu se nakratko pridružiti bivša Pinkova zvezdica, atraktivna Ana Bertić, koja će svojim nastupom upotpuniti i onako senzacionalni muzički ugođaj kakav priređuje Lazić. Velika tradicionalna žurka održat će se kao i uvek dan nakon superfinala 21. jula s početkom od 21 čas. Gledaoci će imati priliku da sve isprate i uživo na kanalu televizije Pink.